Mislim, ja mislim da podjednako i dečki i cure vole da se njemu ili njoj priđe. Iako, na primjer, meni osobno bi bilo prestrašno prići dečku. Znači, ja bi rađe propala u zemlju nego mu prišla, tako da ostavljam to dečkima. Mislim da svakako cure mogu uletiti dečku, iako to sad nije baš uobičajeno, ali razlikuje se od osobe do osobe kako će koji dečko reagirati. Možda će nekom biti glupo, ali mislim da postoji dečki kojima je to čisto okej. Više volim da dečko meni priđe ili ništa. Ne znam, cure koje prve prilaze smatraju se onako nametljivima i to trebali bi dečki prvi prilaziti. Pa u današnje vrijeme svi gledaju s te perspektive da dečko mora prići curi i onda su dečki tu pod pritiskom jer nekima nije lako prići curi, nisu tako otvoreni. Ja mislim da su to gluposti i da cure imaju pravo jednako prići koliko i dečki. Ne moraju dečki uvijek imati pritisak da oni moraju prvi prilaziti, ipak smo biti cure otvoreniji nego dečki.